U poslednja 24 časa u Srbiji su 4 osobe preminule od posledica virusa korona, a registrovane su 242 novoobolele osobe, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Zvaničan, ukupan broj preminulih od virusa korona u Srbiji je 274, navodi se na sajtu covid19.rs. Virus je u poslednja 24 sata registrovan kod još 242 osobe, a na respiratorima se nalazi 36 ljudi. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji, na koronavirus je testirano 7150 osoba, a registrovane su 242 novoobolele. U Srbiji je od početka epidemije potvrđeno 14.288 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti je 1,92%. Do 15 časova 29. juna u Srbiji su testirane ukupno 392.863 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Broj aktivnih slučajeva je 1433. U Svrljigu, prema podacima sa sajta Statistika COVID-19, u Svrljigu ima 32 osobe koje su u samoizolaciji, što je po prethodnim podacima za 2 osobe više. Zvaničnih podataka o zaraženima u Svrljigu nema, ali kako nam je ranije rekao direktor Doma zdravlja u Svrljigu, dr. Ljutomir Davidović, pretpostavlja se da su svi koji su u samoizolaciji i pozitivni na virus korona.